Bit će ovdje nekoliko dana. Ovisi o kojim parametrima, koliko ostaje? U ovom trenutku su došli na naš zahtjev i temeljem suradnje koja postoji sa Hrvatskim ratnim zrakoplovstvom da budu ovdje, da daju potporu. Oni su itekako svjesni i zato me jučer i nazvao državni tajnik Blinkena i zabrinuti činjenicom da je ovakva bespilotna letjelica preletila više od 1000 km i pala na glavni grad Hrvatske kao zemlje članice NATO-a, članice Europske unije i s te strane. Oni itekako žele pomoći i ta činjenica da dolaze je signal partnerstva i prijateljstva. Što se tiče ovoga što ste rekli malo prije da nije bilo nikakvog upozorenja, imate li nekih novih informacija iz Mađarske, odnosno od strane mađarske vlade? I jeste li možda skloni tome, odnosno hoće li se onda barem sada privremeno mijenjati procedura unutar Hrvatskog ratnog zrakoplovstva s obzirom na tu situaciju da niste dobili nikakvu obavijest iz Mađarske? U kom smislu procedura u Hrvatskoj? Pa mislim, pretpostavljam da smo se do sada oslanjali na NATO alarmiranje. Je li se nešto... Ne. Dakle, pokušajmo, ja sam isto naučio jako puno o toj temi, jer nije baš tema kojom se bavimo svaki dan. Dakle, radari koji postoje promatraju određeni zračni prostor. Radari koje Hrvatska ima prate i područje koje je šire samo od našeg teritorija i onda podatke koje mi imamo, mi šaljemo u telefon. Mađarska šalje svoje podatke u telefon, Rumunjska šalje svoje podatke u telefon i druge zemlje to rade. Dakle, jako je važna ta komunikacija između ljudi, dakle, službi vojne koja se zove za motrenje i navođenje istih takvih službi u Mađarskoj i u Rumunjskoj, koje trebaju od puno tih točkica koje se vide na radaru, najčešće su to nekakvi čudni ocija i nešto što na kraju ne bude letjelica ili bude nekakva civilna letjelica koja nije uključila odgovarajuće aparate kojima daju signale, da su to, pa onda se i nekada je kao i naši i njihovi borbeni dvojci dignu, pa dođu i vizualiziraju o čemu se radi, pa onda shvate da nije ništa opasno. Ovaj puta se dogodilo to što se dogodilo. Moramo iz toga izvući pouke svi zajedno, s obzirom na agresiju Rusije na Ukrajinu. Ove situacije se zbivaju prije svega u jednom drugom kontekstu.